Kijev ne pokazuje spremnost da odgovorno pristupi pregovorima sa Moskvom, izjavio je prvi zamjenik predsjednika Rusije pri Ujedinjenim nacijama Dmitri Poljanski. On je rekao da što se tiče mirovnih pregovora, Ukrajina ne daje nikakve signale o tome da ima odgovornu poziciju, prenosi RIA Novosti. Imaju neke zahtjeve koji ne mogu biti stavljeni na sto tokom ozbiljnih pregovora. Zato smo još daleko od pregovora, istakao je Poljanski. Prema njegovim rečima, Ukrajina daje samo političke izjave o teorijskoj spremnosti da pregovara sa Rusijom, da je spremna da pregovara kada Rusija povuče svoje trupe, imajući u vidu i Donbas i Krim, što Poljanski ocjenjuje kao smešno samo po sebi. Mi još nemamo prave partnere, pa se zato specijalna vojna operacija nastavlja, dodao je ruski diplomata.